Opština stanari i nova garnitura vlasti žele da otvaraju nova radna mjesta. Tim povodom održan je sastanak sa predstavnicima fabrike obuće Škrebić Kompani iz Teslića, koji su izrazili zainteresovanost za pokretanje pogona u ovoj lokalnoj zajednici. Ovdje ima nekoliko hala koje su već izrađene za potencijalne investitore. Meni to malo na neki način i čudno da neko pravi halu, a ne zna šta će u njoj raditi. Ja sam u razgovorima sa načelnikom rekao da moja firma ima potrebe za novim proizvodnim pogonima i da bi to rado dislocirao malo sa mjesta sjedišta gdje se sada nalazim. Ako ima potencijalne radne snage ovdje, a najmanje to mora biti 150 radnika, odnosno radnica, da bi se isplatilo doći ovdje i otvoriti novi pogon. Radojica Ćelić, načelnik opštine, istakao je da će u narednim danima anketirati građane koliko su zainteresovani za dolazak novog investitora. Mi od danas ćemo izvršiti istraživanje radne snage na teritoriji naše opštine, ali isto tako pozivam sve građane iz teritorije grada Doboja i susjednih opština rubnih područja da se prijave ovdje, jer ćemo zaposliti znači sve njih koji budu zainteresovani u tom smislu. Pored ovog privrednog subjekta, mi smo čvrsto opredeljeni da dovedemo privredne subjekte iz inostranstva, znači strane investitore, i sasvim je izvjesno da će strane kompanije doći u našu opštinu gdje je u proces registracije preduzeća u toku i metalske i mašinske industrije. Ovo, ako hoćemo da realizujemo, moramo ozbiljno sve pripreme napraviti, prije svega razgovore s ljudima, i ono što ljudima obećamo moramo ispoštovati. Podršku novoj investiciji dali su i predstavnici zakonodavne vlasti. Skupština je spremna da donosi sve potrebne odluke i pravilnike koji će usmjeravati privredu u tom smjeru. Da li će do realizacije ove saradnje doći, koliko zavisi od nas, toliko zavisi od investitora. I nadamo se da će u narednom periodu ta saradnja i da se realizuje i da se stanari razvijaju u pravom smjeru. Potencijalni investitor naglasio je da radna snaga diktira to da li će doći do otvaranja novog pogona.